Prva postaja. Isusa osuđuju na smrt. Prvi križ. Prihvatiti osudu. Poslušaj Isusa kako ti govori. Mene su sudili i osudili. Državni i vjerski vladari osudili su me zajedno s narodom koji je slušao moje propovjedi, a moji su se prijatelji i apostoli razbježali. Donedavno su me hvalili, divili se čudesima, čeznuli da me dotaknu i obećavali mi vjerno prijateljstvo. Sad su se okrenuli protiv mene i od Pilata traže da me razapne. Pilat, stranac u mojoj zemlji, htjede me osloboditi. No moji ga sugrađani prisiliše da me osudi. Ljudi oko tebe, pa i tvoji najbolji prijatelji, sudit će te i osuđivati. To ne znači da si uvijek kriv. Neizbježno je da budeš suđen. To ti je samo saznanje da se na ljude nikada ne možeš potpuno osloniti. Sigurni i nerazorivi oslonac samo je Bog. Ovaj te križ zato oslobađa od ljudi na koje se oslanjaš i poziva te da se osloniš na mene. Kad te ljudi sude, možeš prijeći na moju stranu. Jer i mene su sudili i osudili. Ne brani se kad te sude. Osuda te ne može uništiti, ne ostavlja te samoga, nego te dovodi k meni i vodi u slavu. To je tvoj i moj prvi križ. Ne boj se. Ta osuda, to su tvoja vrata k meni. U toj krivoj osudi susrest ćeš mene. Tada te nitko više neće moći osuditi. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, druga postaja, Isus prima na se križ. Drugi križ, prihvatiti svagdašnjicu. Mogao sam se braniti ili tražiti da me brane. Mogao sam reći, nevin sam, zašto bih trpio? No prihvatio sam križ bez mrmljanja. Križ ti je svaki trenutak života. Možeš ga prihvatiti ili odbaciti. Možeš bježati od njega ili mu poći u susret. Ja sam ga prihvatio. Sad znaš gdje ćeš me naći. Tvoja snaga nije u tome da bježiš. Svaki trenutak traži opredjeljenje, da ostaviš svoje i kreneš za mnom. To je drugi križ. Rijetki ga prepoznaju. Ljudi traže izvanredne križeve, a križ je ovdje, u prihvaćanju svagdašnjice. Kroz križ koji prihvatiš, dobivaš velike milosti i tvoja vjera raste poput nabujalog potoka. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, treća postaja, Isus pada prvi put pod križem. Treći križ, imati hrabrosti pasti. Teško je padati, svi žele ostati na nogama i pobijediti. Ja sam Bog, a ipak padam pod križem, nemoćan. Svi su gledali čudesa koja sam činio i divili mi se, a sada me gledaju u padu, prezrenog, poraženog. Imaj hrabrosti pasti i ne prikrivati svoj pad, nego ga priznati. Na zemlji ne možeš biti drukčiji. Tu si zato da umreš.
jer tko izgubi svoj život, naći će ga. Zašto se plašiš svojih padova? Zašto se bojiš gledati ljudima u oči kad si poražen, kad su drugi pametniji od tebe? Zašto se bojiš ako te grijesi pritisnu? Ti se boriš da bi ispao dobar. Pogledaj, kad padaš, dolaziš k meni. Ne boj se. Pad nije kraj. Zašto tako tragično gledaš na padove? Čemu sram? Pad je zato da mi postaneš bliži, da te podignem. Kad shvatiš da sam i ja pao, tad ćeš u svojem padu ugledati moje lice i bit ćemo skupa pobjednici nad padovima i grijesima. Važno je samo da u padu ne ostaneš sam, već da dođeš k meni. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, četvrta postaja, Isus susreće svoju svetu majku. Četvrti križ, ražalostiti one koje ljubiš. Nemoguće je ne ražalostiti one koje ljubiš. Mogao sam izbjeći taj susret s majkom. Znaš li što znači vidjeti ljubljenu osobu koju si razočarao? Bio sam prezren i odbačen od čitavog naroda kao heretik i zavodnik. Moja majka sve to znala. Vidjela je fizičku i nutarnju bol i zagledala mi se u oči. To je križ pogledati u oči najdražem biću kad te svi ismijavaju. Nemoguće je ne razočarati ljude koji te vole. Ne možeš ih očuvati od toga. Nemoj odbijati taj križ. Naći ćeš me kad vidiš da si ražalostio svoje prijatelje i one koji te vole. Gledaš kako tvoj pad nanosi njima bol i to te razdire. Moja majka u mojem padu shvatila tko sam. Kad je u njoj umrla i posljednja želja da uspijem, tad je zasjala njezina vjera u punom sjaju. Prijatelja ćeš dobiti kad sve dobro na tebi umre. Tad vide samo tebe. Prihvati neizbježne sablazni. Prihvati to da smiješ razočarati. Naći ćeš tu mene i moju majku. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, peta postaja, Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Peti križ, dopustiti da ti se pomogne. Svi su me prezreli. Napustili su me oni koje sam ozdravio i moji najbliži. Krvavi izranjen, potresen od susreta s majkom, kad sam očekivao ljubav, jednog su čovjeka prisilili da mi pomogne. Očekivao sam pomoć iz samilosti i ljubavi, a Šimuna su prisilili da mi ponese križ. To je križ. Kad nemaš nikoga tko bi te požalio i volio, kad to prihvatiš, tad sam ja tu. Tad nisi sam. I još nešto. Imaj hrabrosti dopustiti da ti drugi pomognu. I ja sam to dopustio, iako sam sve moguć. Dopusti da su drugi jači, da te brane, da trebaš druge da primaš pomoć. To je križ i od njega ne možeš pobjeći.
shvati, to su vrata k meni. I zato ne čudi se ako se sve opire tome križu. Duh žudi protiv tijela, a tijelo protiv duha. Ne zaboravi, uzmi svoj križ i pođi za mnom. Susrećemo se. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, šesta postaja. Veronika pruža Isusu rubac. Šesti križ. Znati primati bez uzvrata. Sve su mi oduzeli i svi me napustili. Ostao sam sam, bez ičega, na putu u smrt. Tada prilazi Veronika i pruža mi rubac. Znaš li kako je to? Ganut sam, osjećam zahvalnost, a nemam čime uzvratiti. Imao sam samo svoju patnju i muku. I dao sam joj to, okrvavljeno lice utisnuto na rupcu. Križ je dopustiti da ti ljudi čine dobro, a nemati čime uzvratiti. Imaj hrabrosti i učiniti ono što sam ja učinio. Dopusti da ti ljudi čine i dobro, iako ih nemaš čime nagraditi. Dopusti da smiješ ostati dužan. Ne treba platiti sve, nego kao naplatu dati sebe. Nauči primati darove bez naplaćivanja, bez trgovačkog duha. To su vrata k meni. Prihvati stid što nemaš čime uzvratiti. Tad mi dolaziš. Moj otac daje, a da ne traži plaću. On je kao zdenac koji daje bistru, svježu vodu bez naplate i nikad se ne iscrpi. Kad si takav, tad si dijete mog oca. Evo ti tvog šestog križa, da ne možeš Bogu uzvratiti svu njegovu ljubav, nego da budeš kao dijete koje uživa u očevoj i majčinoj dobroti. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, sedma postaja. Isus pada drugi put pod križem. Sedmi križ, ponovno pasti. Jednom sam već pao. Svi su očekivali da ću biti jak, a onda sam pao iznova. Znao sam da će to užasnuti moju majku, izazvati bujicu rugla mojih neprijatelja, zaprepastiti i razočarati prijatelje. Moja je slabost sablaznila sve ljude. Pitali su se, je li to zaista Bog? Prihvatio sam taj križ. Otac je htio pokazati da je on u meni jači od svake sablazni. Kad prvi put padneš, još imaš izgovor. Ali kad si drugi put poražen, onda ti svatko može reći da ništa ne vrijediš. Ti ćeš se opirati križu. Htjet ćeš se opravdati i sve ispraviti. Ali to te udaljava od mene. Jer ti ime ne svjedočiš mene, nego sebe i svoje snage. Znaj da ćeš uvijek padati, ali ja ću te podizati. Tada će reći, gle, netko ga je podigao. Tvoj sedmi križ u tome da padaš i to priznaš. Ne plaši se pada, nego se okreni k meni. Ako taj križ dobro prepoznaš, naći ćeš me u njemu. To je poraz tijela,
a pobjeda duha. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Boža rasti, Majko sveta, rane sina tvog propeta. Nek nam budu u srcu. Osma postaja, Isus tješi jeruzalemske žene. Osmi križ, tješiti one koji tebe tješe. Žene su me slušale, zavoljele i povjerovale mi. Blagoslivljao sam im djecu. Gledale su me srcem i nisu mogle shvatiti da sam osuđen. Plakale su zbog toga. Osjećale su da je time osuđen život. Žalost ih je obuzela. Tad sam ih tješio. To je križ, pregorjeti svoju muku, nadići je i iznad nje vidjeti oslobođenje. Nikakva bol nije tragična. Tragedija je sljepoća i tvrdoća srca. Ne vidjeti da svaka smrt ima uskrsnuće, svaka bolest, ozdravljenje, svaki odlazak, dolazak, dopustiti da padneš u samosažaljenje, to je tragedija. Pobjeda je tamo gdje počneš tješiti druge kad i sam trebaš utjehu. Tad sva utjeha tvoja dolazi od Boga. Imaj hrabrosti ne oslanjati se na ljudsku utjehu, nego tražiti Božju snagu. To pobjeđuje svijet. To je put križa, ali put u život. Ne dopusti pad u samosažaljenje. Kad budeš izranjen i u bolima, druge tješio, tad ćeš me naći. Otvori i ta vrata, jer iza njih te čekam ja da se na mene osloniš. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Boža rasti, Majko sveta, rane sina tvog Deveta postaja, Isus pada treći put pod križem. Deveti križ, potpuno izgubiti. I treći put sam pao. Mislili su da je to moj potpuni poraz. I kad su svi pomislili da dalje neću moći, ustao sam, uzeo križ i iznio ga na Golgotu. Može se i onda kad svi misle da je nemoguće. Doći će trenutak kad će ti reći, ništa više od tebe, gotovo je. I ti ćeš pomisliti, ne mogu više. Doći će čas tvoje potpune nemoći. To je trenutak tvog potpunog poraza, saznanje da više ne možeš. Hoćeš li tada očajavati? Ne boj se. To su samo vrata da me ponovno nađeš. Kad više ne možeš računati na sebe, tad ćeš me naći. Tad ćeš me zazvati cijelim srcem i ja ću ti se odazvati. To je križ. Potpuno izgubiti, do kraja biti napušten, umrijeti. Više nitko na tebe ne računa, kad izgube svaku nadu da od tebe nešto može biti. Taj te križ još snažnije vodi k meni i osposobljava da te pošaljem do kraja zemlje. Hoćeš li prihvatiti taj križ? Ne boj se, jer ja sam s tobom. Ja sam pobjedio svijet. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Boža rasti, Majko sveta, rasti.
Deseta postaja. Isusa svlače. Deseti križ. Dopustiti da te razgolite. Dopustio sam da budem gol, da mi ljudi otmu i ono što je na meni najintimnije. Pustio sam da se zloća pakla na meni do kraja iskali. Dopustio sam da mi obeščaste stidljivost i intimu moga tijela. Uvijek ćeš htjeti imati samo za sebe bar mali komadić života i svijeta, gdje možeš biti sam, nešto što ne želiš da ljudi dodirnu, nešto samo tvoje, čega se čak i ti stidiš. Da imaš nešto što ne smiju vidjeti, jer bi te obeščastili. Čuvat ćeš i skrivati to. Mislit ćeš da imaš pravo na to. Plašit ćeš se grijeha baš tu. Htjet ćeš pošto poto sačuvati svoju intimu. Borit ćeš se za to. No dođe trenutak kad to više ne možeš sačuvati. I kroz taj križ moraš proći. Ima situacija u kojima sve moraš predati, da više ništa nemaš svoga. I to ti oduzimaju. Daruj Bogu sve. Jedina netaknuta intima bit ćemo ti, otac i ja. Križ nije samo razgoličenost tijela. Još bolnije je kad ti razgolite dušu. Grijesi su te već davno razgolitili. Uzmi taj križ i nitko te više neće moći razgolititi. Dopusti ocu da ti dade novu haljinu. Daj mu svoju intimu. Daj da je obuče u savršenu nevinost. Uzalud se trudiš sačuvati svoju nevinost. Danas priznaj da si tu slab. To je deseti križ. Križ stidljivosti, srama, čežnje da ostaneš nevin, križ straha da netko ne dozna kad padneš. Uzmi taj križ i naći ćeš me brzo. Tu te čekam. Tad se nećeš bojati. Prihvati samo to da si slab, da nisi drugčiji nego što jesi. Čovjek s obeščašćenom intimom. Tu ćemo se susresti i nitko te više neće moći obeščastiti. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, jedanaesta postaja, Isusa pribijaju na križ. Jedanaesti križ, biti pribijen na svoj križ. Dok križ nosiš, još imaš mogućnosti odbaciti ga. Ali kad te jednom prikuju na njega, više nema odvajanja od križa. Sad znaš, križ je tvoja sudbina do smrti. Eto, to je teško. Ti bi se htio osloboditi križeva, ali si pribijen na njih. To je mjesto na kojem se umire. Ljudi će te na njih pribijati. Hoćeš li se prestrašiti ili pouzdati u mene? Ima križeva koji se nose do kraja. Uzalud se trudiš da ih se oslobodiš. Na tebi je da napustiš tu uzaludnu bitku i dođeš k meni. Tad ćeš umrijeti i početi živjeti. Ne boj se. Želim samo da se ne varaš čekajući dolazak nečega drugoga. Križevi ostaju do kraja i što prije umreš, to ćeš prije uskrsnuti. Što se prije prestaneš opirati, to ćeš me prije susresti. Zapamti taj 11. križ. To je naš 11. susret. Ja mu se radujem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, nek nam budu
12. postaja Isus umire na križu. 12. križ, umrijeti na križu. Smrt. Odlazim sa zemlje, ali da živim, a ne da nestanem. Moja smrt ispunjenje očeve volje. I zato sam rekao, Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Dovršio sam očev plan. Ti misliš da je smrt kraj i zato se bojiš. Opireš se. Dok ne prihvatiš taj križ, bit će ti muka. Kad smrt prihvatiš, tad ćeš je pobijediti. Tad ćeš me naći. Daleko sam dokle god se opireš smrti i moliš me da te od nje oslobodim. Shvati, u smrti ćeš me naći. Jer smrt razara sve što je bilo grešno i smrtno u tebi. A ja razaram smrt. Smrt te oslobađa križeva, a ja smrti. Danas pogledaj smrti u oči. Uzmi taj križ kao očev dar. Ti imaš svoj svršetak, to je ono što daje Otac. Dok se opireš smrti, ne nalaziš me. 12. križ je kao blagdan, vrhunac, završetak svega. Zapravo, to je početak života. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, trinaesta postaja Isusa skidaju s križa. 13. križ, ne uživati plodove svoga rada. Te kad sam umro, priđoše mi prijatelji. Ti si sjeme za neka buduća vremena, a želiš odmah vidjeti plodove svojih ruku. Moji učenici često umiru u beznađu i sramoti, a drugi beru plodove na njihovim grobovima. Drugi beru radost i život. Tebe sam postavio da siješ za novi svijet. To je tvoj križ. Dajem ti vjeru, jer za života ćeš jedva vidjeti uspjeha. Tek će te poslije smrti slaviti. Tek tada će te skinuti s križa. Vječnost će živjeti bez križa, jer si imao hrabrosti biti na njemu za života. Raditi i ne uživati plodove svojih ruku, to je 13. križ. Hrabrost je to, sijati da bi drugi želi. Ali to sam ja koji ti idem u susret. To je Uskrs. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Bože, četrnaesta postaja Isusa polažu u grob. 14. križ. Ostati bez ljudske nade. Moji su prijatelji mislili da su mi ukazali najveću počast stavivši moje tijelo u grob. Brinuli su se za tijelo. To je sve što su mogli učiniti. Zaboravili su da sam rekao, to je samo za 3 dana. Smrt ne vlada nada mnom. Sjeti se da te grob plaši. Kad se zatvori grobni humak, više te nema. Kad iza tebe ne ostane ni najmanji trag, što ćeš tada učiniti? Kad znaš da nitko neće dolaziti na tvoj grob, kad završiš nepoznati jadan, kad baš ništa iza tebe ne ostane, tad ćeš me sresti. To je križ. Izgubiti i posljednju želju. Ovdje nešto značiti, ostaviti nešto iza sebe. To je zapravo ono što ti smeta, da budeš svjetlo.
tu ćeš me naći. Ali kako, dok se bojiš leći u grob sebičnosti, biti pokopan? Dok prelaziš k meni, a ne rušiš mostove iza sebe, kako ćemo se naći? A upravo je to trenutak kad ću moći preobraziti tvoj život. To je 14. križ i na njime lebdi uskrsnuće. Kako se radujem grobu tvoje oholosti. Ti se još ne daš u grob, još se opireš umiranju svoga života. Zato si mrtav. Kad bih htio leći u grob oholosti i umrijeti sebi, tad bi uskrsnuo mome životu. Samo mrtav čovjek može uskrsnuti. Jer smrti još nije oduzela i posljednji otpor. Ne boj se, riječ je o mostu između mene i tebe. Smrt grijeha, radost je i zagrljaj mene i tebe. Najveličanstvenija eksplozija ljubavi. Ja sam prošao taj put i čekam te. Zar ne shvaćaš da nisam otišao sa zemlje? Prije sam bio gost na zemlji. Tek sam sada gospodar zemlje. I ti ćeš biti takav. Predaj smrti ono što joj i tako pripada. Nemoj više gledati grob kao beznađe i kraj, nego kao rađanje i početak. Neka umre tvoja oholost. Uskrsna zora već je na pomolu. Ja sam uskrsnuće i živo. Oče, hvala ti za ovaj križni put. Prepoznao sam svoje križeve koje trebam svaki dan uzeti i poći za tvojim sinom. Sad znam kako se prihvaća, odriče, prašta i voli unatoč svemu. Sad znam kako se umire prije smrti i koraca u susret životu. Hvala ti što sad ulazim u tvoje kraljevstvo. Izlazim iz svoje buntovne volje i ulazim u tvoju. Postajem dionik tvoje naravi, tvoje dijete, tvoja radost. Oče, učini da se ostvari već danas i moj uskrs. Amen.